بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم الفاتحة Poštovani prisutni, cijenjeni gosti, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Na samom početku dozvolite mi da uputim srdačnu dobrodošlicu i selame uvaženom predsjedniku Mešihata, mufti dr. Mevlut Efendiji Dudiću. Također selamim i zamjenika predsjednika Mešihata, muftiju dr. Rešada Efendiju Plojovića, selamim i naše drage musafire, ambasadora Ujedinjenih Arapskih Emirata i ambasadora Maroka. A zatim i vas, cijenjena ulemo, profesori i imami, predstavnici javnog, političkog, kulturnog i medijskog života. Ali isto tako i vama svima, draga braćo, koji ste se odazvali pozivu da učestvujete u ovom događaju i ujedno budete dio ovog Hajrli projekta. Na samom početku nam je odlomki iz časnog Kur'ana proučio naš brat Amar Zukorlić. Podučeni riječima uzvišenog Allaha Đelešanuhu koji kažu Kur'an i Kerimu وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَتَقْوَى potpomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti. U duhu ovog kur'anskog pravila mi smo pod pokroviteljstvom Islamske zajednice u Srbiji, Međlis Islamske zajednice Tutin i Mreža mladih večeras okupljeni ovdje kako bismo zajedno započeli prvi ramazanski turnir nakon dugog vremena u našem gradu. Ovaj turnir predstavlja važan događaj za našu zajednicu i mi smo izuzetno ponosni što smo u mogućnosti da organizujemo ovaj Hajrli projekat. Hoću da poželim sreću svim prisutnim igračima i navijačima
koji su se odazvali pozivu da učestvuju u ovom događaju. Vaše učešće u ovom turniru doprinosi stvaranju pozitivne atmosfere u našem gradu, a također predstavlja priliku za druženje i sticanje novih prijateljstava. Draga braćo i cijenjeni prijatelji, neka ovaj turnir bude prilika za fer i sportsko nadmetanje uz poštovanje i toleranciju prema svim učesnicima. Još jednom vam veliko hvala što ste večeras ovdje sa nama. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da vam podari svako dobro u ovom mubarek mjesecu Ramazanu. Ove godine imamo 16 prijavljenih ekipa. Sada ću pročitati imena tih ekipa, pa ih molim da nam se pridruže. Oni su već tu. Prva ekipa, Crnoća Fenerium. Druga ekipa, Ugao. Treća ekipa, Dom starih Tutin. Četvrta ekipa, Katedi Jedinstvo. Peta ekipa, Džemat Raduhovce. Šesta ekipa Tutin Bau, sedma ekipa Šaronje, osma ekipa Palevo, deveta ekipa Sandžak Tutin, deseta ekipa Mehas, jedanaesta ekipa Trgovina Đakovac, dvanaesta ekipa Onazis, trinaesta ekipa pod imenom Braća, četrnaesta ekipa Ribariće, 15. ekipa Vrba i 16. ekipa Špiljani. U ime organizacionog odbora obratit će nam se naš brat, naš veliki prijatelj Adnan Car Čuljević. Bujrum. Poštovana braćo, poštovani predstavnici Islamske zajednice na čelu sa muftijom, poštovani ambasadori, eselamu aleikum. Čast mi je ispred organizacionog odbora da vas sve poselamim i da vam se naravno zahvalim što ste došli da podržite ovaj projekat, što ste došli da podržite ovu obnovljenu ideju da u našem gradu, odnosno u našoj opštini organizujemo ramazanski turnir. Svjedoci ste da se diljem Sandžaka ovaj turnir organizuje unazad nekoliko godina i nekoliko decenija. To nije bio slučaj sa našim Tutinom, tako da evo odlična šansa da i mi, ako Bog da, krenemo u ovu priču. Cilj organizacije ovog turnira je svakako jedno bratsko druženje. Znači, kad pogledam koje su sve ekipe prijavljene, koji će sve igrači imati priliku da demonstriraju svoje fudbalske kvalitete, onda sigurno nema sumnje da ćemo uživati, ako Bog da, u dobrom fudbalu. Mi iz organizacionog odbora smo obavili razgovore sa predstavnicima svih ekipa i postigli dogovor u vidu jednog maksimalnog uvažavanja i poštovanja, u vidu poštivanja pravila fudbalske igre. Vjerujem da ćemo, ako Bog da, taj dogovor ispuniti. Svako dobro, svaki hajr vam želim, da vam Allah uzvišeni u Kabuli post i sve ibadete. Sada pozivam glavnog organizatora ispred Međlis Islamske zajednice Tutin i ujedno i glavnog imama Vahjudin Efendiju Ćosovića da nas poselami i da dade riječ našem uvaženom muftiji koji će kasnije proglasiti ovaj turnir otvorenim. Pujru. Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani predsjedniče Mešihata, muftija Dudiću, poštovani zamjeniče predsjednika Mešihata muftija Plojeviću, poštovani musafiri, ambasadori, profesori, imami, ulemo, braćo, takmičari, sportisti, assalamu alaikum. Doista sam zahvalan gospodaru Allahu Dželešanuhu što nas je počestio da ovog mjeseca Mubarek Ramazana imamo po prvi put u organizaciji zajednice, Međlis Islamske zajednice, ovakav turnir. Više od 10 godina je kako čekamo, ili bolje rečeno vapi naša čaršija za jednim ovakvim ramazanskim turnirom. Istina, kada neko kaže pa otkud Islamska zajednica da organizuje turnir
u Mubarek mjesecu Ramazanu, fudbalski turnir. Naša vjera koju nam je gospodar Allah Dželešanuhu dao, islam, je perfektna. I islam ne traži samo da budemo duhovno, imanski jaki, jer jak musliman je Allahu draži od slabog muslimana. Ali da bismo bili jaki duhovno, imanski, moramo biti tjelesno zdravi i jaki. A to se upravo postiže bavljenjem sportom. Jer mi posmatramo da je svaki pojedinac koji gradi zajednicu, a mi posmatramo da je zajednica jedna velika građevina. I ta građevina je sastavljena od cigli. Ako je cigla jaka, zdrava, onda će i građevina biti jaka, stabilna i odolijet će svim napadima. Međutim, ako je cigla slaba, i blagi vjetar će je obaliti ili porušiti. I zato mi tražimo, između ostalog, da se ovim, da kažemo, futsalom, bolje rečeno, u ovom varek mjesecu Ramazanu družimo. Ono što je rekao moj brat Adnan, drago mi je što je prihvatio da sudi Endo Gegić, ja mu se ovom prilikom doista iskreno zahvaljam. Ali želim podvući, mada sam to i predstavnicima vaše ekipa rekao na žrebu, prenijeću to i vama. Ovo je pod krovom islamske zajednice, uz saglasnost i neizmjernu pomoć rukovodstva mešihata islamske zajednice na čelu sa muftijom Dudićem. Sve projekte koje mi radimo imamo njihovu dozvolu i pomoć. I ovo želim da podvučem. Mjesec je Ramazan, vi znate šta znači to. Mi smo ovdje došli da se lijepo upoznamo, da se družimo, da se sportski nadmećemo. A nakon toga, ko bude bolji, fizički spremniji, uigraniji i sve ostalo, pružimo ruku i taj nek osvoji. Molim Allah Dželešanuhu da vas obilato nagradi. Hvala vam što ste došli da uveličate ovo naše zajedničko veselje, odnosno zajedničko druženje, pogotovo našim gledaocima. I sada bih prepustio riječ predsjedniku mešijata Muftiji Dudiću da vam se obrati i nakon toga proglasi ovo takmičenje otvoreno. Bismillahirrahmanirrahim. Vidim ovi takmičari, noge im igraju. Dakle, jedva čekaju da se počne. I mi smo došli da vas gledamo. Želim da vam ubareklišem mjesec Ramazan. A ja sam večeras počašćen da znate i vi. Jer su dva velika čovjeka bez pogovora rekli idemo gdje ti ideš. Preko 15 muslimanskih ambasadora je bilo na iftaru Novi Pazar. Ja sam izabrao ambasadora Emirata, našeg brata i velikog prijatelja ove zajednice, i našeg brata iz Maroka, ambasadora, da budemo sa vama makar na početku. Rekli su iktedejtu bihazel imam. Iako se vraćaju odmah večeras nazad za Beograd, ali sam počašćen jer su došli u naš Tutin, u moj Tutin, da uživaju u ovom svečarskom trenutku. Zato sam im zahvalan. To su veliki ljudi, da znate. I ja ću, umjesto da proglasim ovaj turnir otvorenim, njih pozvati da vas poselame, a to će biti znak da je turnir proglašen otvorenim i da sa bismilom, ako Bog da, se počne. A dužnost svakog od vas jeste da poštujete pravila našeg Adnana i onih koji će suditi ovom utakmicom. Pozivam ambasadora Emirata da vas poselami, kao i našeg ambasadora iz Maroka također. Ehuna sefir falet fadal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اليوم أنا فخور أني أكون مع أخواني في هذه المنطقة الجميلة.
ponosan sam da sam večeras ovdje sa svojom braćom u ovom prelijepom, na ovom prelijepom mjestu. Sa'ad mufti al-am, hada akh, wa nata'allam minhu al-kathir. Naš brat, vrhovni muftija, je čovjek od kojega možemo puno da naučimo i učimo puno. Wa akhuk al-kbir lama yatik amr, aw yatik nasiha, lazim tlabbi lak al-amr. A kad ti stari brat nešto kaže da moraš da uradiš, onda te... Fana al-yawm magdar al-dakhula nikum. Koristim ovu priliku. Menarkom dora Ramadanije. Da vam poželim sretan, sretan turnir ramazanski. Melije bi mehebbe. Da bude u znaku međusobno poštovanje. Ruh riadije alije. Ali naravno i na visokom stepenu igre, odnosno sporta. Kelle teufiq lil jami'. I želim vam uspjeh svima prisutnima. Ahoj sa sefir u Maroku. Pozdravljam da sada dobro, da se obraćam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jit sa'id an nahulla ana wa akhi safir al-Imarat al-Arabiyya al-Muttahida, safir Mubarak, duyufan ala akhina mufti diyar hna. Sa radošću sam prihvatio poziv muftija da zajedno sa mojim bratom ambasadorom Emirata dođemo sa muftijom i budemo ovdje sa vama u Kutinu. أظن هذه المبادرة والفعالية الرياضية تدل على عدة من القيم التي يحملها ديننا الحنيف الإسلام. I koliko mogu vidjeti ovo vaše takmičenje koje ste organizirali ukazuje na nekoliko važnih faktora naše vjere dini islama. هي قيم التسامح والتضامن. Prije svega međusobna tolerancija i potpomaganje, malo pažnje braćo. ولكن كذلك العمل والمثابرة. Ali isto tako i trud i takmičenje. وانا جد وثيق بانه ان شاء الله هذه الفعاليات وهذه المباريات كرة القدم ستدعم هذه القيم وتجعل من مدينة توتين مثالا يحتذى به في صربيا كلها. I nadam se da će ovo takmičenje upravo ove faktore i osnove naše postulate vjere pokazati i da će Tutin se pokazati u najljepšem svijetu kao grad koji organizira ovo takmičenje na prostoru čitave Srbije. Wa bi sifati atin min dawlatin tuhibbu kurat al-qadam. I obzirom da dolazim iz države koja veoma voli fudbal. Wa ta'lamun an al-Maghrib taha'al ila nisf nihayat kas al-alam. أود أن أشكركم جزيل الشكر على دعمكم لفريق الوطن المغربي خلال هذه الفعاليات بوضع العلم المغربي على مدينة نوفي بازار رفرافاً. ekipu Maroka i da ste nas podvili, odnosno navijali za ekipu Magriba i da znam da ste kao u Pazaru, što je bio slučaj, razvili zastavu Maroka, zapravo pokazali da navijali. Wa khitaman أجدد الشكر للسيد المفتي على إتاحة الفرصة لدعمكم والحضور معكم في هذه الفعاليات ورمضان مبارك سعيد لكم جميعا. يوش يدلو بلغالي المفتي إشتنا من دعوة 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 بلغالي المفتي.